Poštovani gledalci, pratite vesti. Na mail adrese svih 10 osnovnih škola Staropazovačke opštine rano jutro stiglo je upozorenje da je u objektima postavljena bomba. Škole su preduzele sve potrebne mere bezbednosti, a pripadnici policije proverili su sve škole. Zbog blizine škole Anton Skala evakuisan je bio i centralni objekat predškolske ustanove Poletarac. U školi Heroj Janko Čmelik policija je izvršila pregled i deca su pozvana nazad na nastavu koja se normalno odvijela nakon četvrtog časa. Također i đaci osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava su nakon pregleda specijalnog odreda policije bili vraćeni u školske klupe. Škola Boško Palkovljević Pinki je prvu smenu nastave dovršila online, dok je druga smena išla normalno popodne u školu. Isto je važilo i za školu Nikola Tesla u Novim Banovcima. Škole gde se pohađala nastava samo u prvoj smeni sa radom nastavljaju u ponedeljak. Kako Radio Televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, mailove su dobile škole na široj teritoriji Srema. Većina mailova o podmetnutoj bombi u škole na teritoriji opštine Stara Pazova stigli su jutros u 5:47 sa adrese resistance@yandex.ru. Adresa je sa međunarodnog servera Yandex, koji je najveći i najpoznatiji internet servis u Rusiji, mada ga može koristiti bilo ko u celom svetu. Mail je, pored prve rečenice da na teritoriji škole podmetnuto mnogo bombi, ima propratni tekst, nepovezan i teško razumljive sadržine. Verovatno je u pitanju generički prevod nekog teksta ili poruke iz ranijih godina, jer je na jučerašnjim pretnjama po školama u Beogradu bio tekst sličnog stila za koji je utvrđeno da je kopija manifesta masovnog ubice iz škole u Permu u Rusiji od prošle godine. Na zasedanju aktuelnog saziva Skupštine opštine Stara Pazova izglasan je finansijski izveštaj Centra za socijalni rad i izveštaj o poslovanju i završnom računu turističke organizacije opštine Stara Pazova, a Dragana Zorić Stanojković biće direktorka turističke organizacije i u naredne 4 godine. Odbornici su izglasali odluku o izmeni i izradi plana detaljne regulacije centralne radne zone na potezu uz autoput između petlji Novi Banovci, Batajnica i Stara Pazova, Stari Banovci. Usvojeni su predlozi o razrešenju starih i imenovanju novih predstavnika Upravnog odbora predškolske ustanove Poletarac u Staroj Pazovi i školskog odbora osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi. Skupština je usvojila informacije Odeljenja za poljoprivredu o prolećnoj setvi u opštini Stara Pazova za 2022. godinu. Na usvojenom dnevnom redu bilo je 9 tačaka, a radu 20. sednice prisustvovalo je 40 od ukupno 53 odbornika i odbornica. Odbornička pitanja kao posljednja tačka odnosila su se na produžetak linije Beovoza do Stare Pazove u udarnim putničkim terminima, kao i na otvaranje nadvožnjaka ka Golubincima i završetak radova u Novopazovačkoj ulici Boška Buhe, dok su neka pitanja predata u pisanoj formi. Vršilac dužnosti generalnog direktora Srbija šuma Igor Braunović rekao je za RTS da su neopravdano povišene cene ogreva, da je u Srbija šumama kubik drva oko 4.000 dinara, a na stovarištu oko 8.000 dinara. Napomenuo je da se hitno mora ograničiti prvo izvoz, a onda i cena. Zbog svetske energetske krize, a imajući u vidu značaj ogrevnog drveta u predstojećoj grejnoj sezoni, vlada je javno preduzeće Srbija šume proglasila energetskim. Naglasio je da su cene peleta, koje idu i do 40.000 dinara, apsolutno neopravdane kada se uzme u obzir da sirovina za jednu tonu peleta iz Srbija šuma košta maksimalno 8.000 dinara. Ministar spoljnih poslova Nikola Selaković, obraćajući se na sednici Komiteta ministara Saveta Evrope, istakao je da zahtev Prištine za članstvo predstavlja politički cilj, a ne vrednosno opredeljenje, i pokušao je da se ova organizacija zloupotrebi. Ukazao je da ćemo na grubo kršenje našeg teritorijalnog integriteta biti prinuđeni da snažno odgovorimo svim raspoloživim diplomatskim sredstvima. Nikola Selaković je naveo da Srbija sa posebnom pažnjom prati posledice sukoba u Ukrajini, pre svega na civilno stanovništvo. Osnove naše spoljne politike čini, kako je naveo, privrženost poštovanju načela međunarodnog prava, teritorijalnog integriteta i političke nezavisnosti država.
Srbija je zainteresovana za proširenje i produbljivanje ekonomsko-trgovinske saradnje sa Grčkom, istakao je danas predsjednik Narodne skupštine Ivica Dačić na sastanku sa ministrom turizma Grčke Vasilisom Kikilijasom, koji boravi u zvaničnoj poseti Srbiji. Kao oblasti gde postoji značajan neiskorišćen potencijal, Dačić je naveo proizvodnju hrane, zajedničke projekte u oblasti saobraćajne i energetske infrastrukture, razvoj malih i srednjih preduzeća, a naročito saradnju u oblasti turizma koja ima poseban značaj, imajući u vidu da preko 50% turista iz Srbije svoj letnji odmor provodi u Grčkoj. Na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi tačno u podne danas je zajedno zaplesalo gotovo 100 staropazovačkih maturanata i tako obeležilo kraj svog srednjoškolskog obrazovanja. Tradicija da se maturanti okupe i plešu uz klasičnu muziku postoji više od jedne decenije i uvek privuče veliki broj maturanata i gledalaca. Uz zvuke čuvenog Štrausovog valcera Slepi miš, devojke i mladići načinili su prelepu sliku na staropazovačkom trgu. U isto vreme igrali su i njihovi vršnjaci u brojnim gradovima Srbije i Evrope. Maturanti su tradicionalno plesali u okviru manifestacije pod nazivom Maturantski ples u Srbiji, u najvećem sinhronizovanom plesu na svetu. Organizator manifestacije bila je Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova uz tehničku podršku Centra za kulturu. Manifestacija GastroSrem, čiji je organizator turistička organizacija opštine Stara Pazova, na inicijativu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, uz podršku pokrajinske vlade, turističke organizacije Vojvodine i Jugoinspekta Novi Sad, dobitnik je uz još 17 korisnika priznanja najbolje iz Vojvodine, koje potvrđuje kvalitet u kategorijama proizvoda, programa, manifestacija i usluga. Na 89. Međunarodnom poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, sutra 21. maja biće postavljen štand turističko-gastronomske manifestacije GastroSrem. Podsjetimo, ove godine manifestacija GastroSrem će se održati 2. i 3. septembra na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. U godišnjem ciklusu smotri i manifestacija Saveza umetničkog stvaralaštva amatera Vojvodine, Festival amaterskih pozorišnih društava Vojvodine zauzima veoma važno mesto ne samo u kalendaru manifestacija Saveza, nego i na kulturnoj mapi Vojvodine. To je kulturno-umetnička manifestacija pokrajinskog karaktera i predstavlja završnu smotru najboljih dostignuća amaterskih pozorišnih ansambala i grupa Vojvodine tokom jedne godine. Festival se održava svake godine u maju mesecu. Ove godine od 24. maja do 1. juna u sali gradskog bioskopa u Bačkoj Palanci, a jedna predstava biće odigrana u pozorištu u Bačkom Petrovcu. Opštinu Stara Pazova predstavit će amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove sa komadom Putujuće pozorište Šopalović Ljubomira Simovića, a u režiji Aleksandera Baka. Tri prvoplasirane predstave učestvovaće na 63. Republičkom festivalu koji se od 11. do 19. juna održava u Kuli. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća sutra počinje prolećnu akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. Akcija čišćenja kreće iz Podunavlja. Iz nadležnog preduzeća podsećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaji, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. I mole građane da ne iznose šut i građevinski otpad. Čistoća apeluje na sugrađane da iskoriste ovu akciju kako se kabasti otpad ne bi gomilao na javnim površinama ostalim danima u mesecu kada se ta usluga naplaćuje ili pak završio na divljim deponijama. Akciju besplatnog odnošenja kabastog otpada Čistoća tradicionalno sprovodi svakog proleća i jeseni. Prema najavama iz EPS-a, u ponedeljak 23. maja od 8.30 do 14 časova bez struje će ostati celo naselje Golubinci. U okviru 28. kola Srpske lige Grupa Vojvodina, Jedinstvo će u Staroj Pazovi sutra dočekati Radnički iz Zrenjanina, dok će Feniks 1995 gostovati ekipi Kikinde. Obe utakmice igraju se od 17 časova.
Vreme sutra pretežno sunčano i toplo posle podne i uveče, na severu promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren na severu i istoku, ponegde jak severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od 6 do 17, najviša dnevna biće do čak 33 stepena. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.